Šta mislite o dodacima hrane kao što su proteini, kreatin i da li kreatin utiče negativno na zdravlje i ima neželjene efekte na srce? Mislim sve najgore o tim sintetičkim i hemijskim dodacima. Uskoro će biti pripremljeni neki drugi dodaci, prirodni, neki super obroci, super, biljni proteini i tako dalje. Biće receptura, koga interesuje, moće da to napravi ili da kupi.